Od ove godine osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi uključena je u besplatan projekat Sport u škole, koji je namenjen deci uzrasta od 1. do 4. razreda osnovne škole, koji finansira Ministarstvo omladine i sporta pod punom podrškom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a sprovodi ga Savez za školski sport Srbije. Deo sredstava u vidu opreme i rekvizita obezbedilo je Ministarstvo omladine i sporta, dok deo sredstava obezbeđuje lokalna samouprava. Naša škola je aplicirala u opštini Stara Pazova za poseban program podrške razvoju sporta u opštini Stara Pazova i dobila je sredstva, tako da će se u ovoj školskoj godini i u narednoj, nadamo se i od septembra, u osnovnoj školi Simeona Ranicki sprovoditi projekat Sport u škole. Dakle, on je potpuno besplatan, namenjen je deci od 1. do 4. razreda osnovne škole. Mi ćemo tu pozvati, uključit ćemo i predškolce. Dakle, to je program koji je apsolutno besplatan i podrazumeva neke prirodne oblike kretanja, tehnike bazičnih sportova, atletike i gimnastike, koji su naravno prilagođeni uzrastu i fizičkim karakteristikama dece koja se prijavljuju. Važno je reći da su nam ciljna grupa deca sa povećanom telesnom težinom, sa lošim držanjem tela, nekim deformitetom kičmenog stuba, kao i deca iz porodice sa manjim primanjima. Ciljna grupa nisu deca koja su uključena u već neki sportski klub ili školicu sporta. Cilj projekta je da učenicima nižih razreda omogući dodatne časove fizičkog vaspitanja i treninge, koji će se održavati dva puta nedeljno u popodnevnim terminima i počeće već od naredne nedelje.